Prosvjetari ponovo traže povećanje plata i to svim zaposlenim radnicima. Posebno će insistirati na uvećanju plata nekvalifikovanim i radnicima sa srednjom stručnom spremom koji nisu obuhvaćeni januarskim povećanjem od 8%. Oni trenutno imaju platu od 550 do 730 maraka. Procenat povećanja možemo razmatrati u dogovoru sa nadležnim ministarstvima. Za sad nemamo nekih posebnih zahtjeva, ali sve ispod nekih 5-6% bi bilo iluzorno, i s tim da insistiramo na izjednačavanju platnih koeficijenata, ono što smo počeli prema onom memorandumu. U narednoj sedmici očekujem pregovore sa predstavnicima pregovaračkim timom Ministarstva prosvjete i kulture, odnosno Ministarstva visokog obrazovanja, naučno-tehnološkog razvoja i informacionog društva. U oblasti obrazovanja veliki problem je i sve više radnika koji su tehnološki višak, što je posebno izraženo posljednjih nekoliko godina, otkako su brojne područne škole zatvorene zbog nedostatka đaka. Čak 5 škola u Srpskoj zatvoreno jer su ostale bez jednog učenika. 5 je imalo samo jednog, a 5 dva đaka. Ali poslodavac mora da nađe posao za sve radnike i vjerujem da nijedna škola neće biti zatvorena, jer svi smo u velikom problemu zbog odlaska mladih ljudi u inostranstvo, znači moraju se poboljšati uslovi rada i prije svega sigurnost tih ljudi, tih porodica, te djece, da znaju da će ta škola postojati narednih 100 godina. U Sindikatu obrazovanja, nauke i kulture ističu da će zahtijevati donošenje posebnih kolektivnih ugovora. Podsjećamo da opšti kolektivni ugovor još nije donesen i ta agonija traje već 3 godine.